košarka Pirota završili su ovu sezonu porazom. Na gostovanju u Čačku poraženi su od Železničara sa 83-75 u posljednjem kolu play-offa za plasman u košarkašku ligu Srbije. Domaći tim je prednost tekao u prvoj četvrtini i uspio da je sačuva do kraja utakmice. U našem timu sa 17 poena najefikasniji bio Stepanović, Đonlić je postigao 15. Košarkaški klub Pirot je ovo prvenstvo završio na trećem mestu. U pretposljednjem kolu druge ženske košarkaške lige gimnazijalac Tigar je na gostovanju u Novom Sadu ubedljivo poražen od lidera prvenstva Novosadske ženske košarkaške akademije rezultatom 99-65. Najefikasniji u našem timu bila Jana Dinica 20 poena, Vera Đorđević je postigla 14, a Valerija Ćirić 13 poena. Narednog vikenda u posljednjem kolu naše košarkašice dočekuju ekipu Rudar 1903 iz Bora. Ako pobede, izboriće opstanak u drugoj ligi. Meč se igra u nedelju od 20 sati. Rukometaši Pirota ostvarili su na teškom gostovanju u Bujanovcu važnu pobedu u borbi za opstanak. Savladali su ekipu BSK Hebe sa 33-32. U narednom kolu naši rukometaši dočekuju Pirotu lidera prvenstva prve lige Istok grupa B, ekipu Aleksinca. Lider zone Istok, Tanas Korajić, gazi sve pred sobom u ovom prvenstvu. U 19. kolu Tanas Korajić u Pirotu savladao ekipu Brodo Remonta iz Kladova sa 6-0. Golove za naš tim postigli su Lazar Filipović, Manić, Branislav Pešić, Petrović, Veljko Filipović i Miloš Pešić. Na gostovanju u Slatini, Pirotsko jedinstvo je od istoimene ekipe poraženo sa 4-2. Naš tim je više od sat vremena igrao sa igračem manje. Golove za jedinstvo postigli su Branković i Milojević. Zvezda iz Blata je u Pirotu poraženo od Balkanskog iz Dimitrovgrada sa 7-2. Golove za tim iz Blata postigli su Stanimirović i Osmanović. Susret je obeležio svojim hat-trikom Daor Petrov. U 14. kolu Prve lige Srbije za žene, fudbalerke jedinstva poražene su na gostovanju u Subotici od lidera prvenstva ekipe Spartak DOO sa 8-0. U narednom kolu, jednoj od najvažnijih utakmica u borbi za opstanak, ŽFK jedinstvo dočekuje ekipu Napredak junior iz Kruševca. U 17. kolu Treće lige Istok u futsalu, futsal klub Pirgos u Nišu igrao nerešeno 2-2 sa ekipom Akademca. Klub malog futbala Pirot u Sokobanji poražen od Ozrena sa 7-2. U pretposljednjem kolu Druge lige Istok, odbojkaški klub Pirot u hali Kej savladao ekipu Vranja sa 3-0 u setovima. Pre ovog susreta, ženskoj pionirskoj ekipi Pirosije uručene su medalje za osvojeno drugo mesto u prvenstvu Niškog okruga.